Sindikat zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod u suradnji sa Splitskim pravnim fakultetom, udrugom ravnatelja osnovnih škola, sindikatom Zavoda za mirovinsko osiguranje i Međimurskom županijom predstavio je projekt Znanjem do prava. Projektom se kroz 18 mjeseci želio educirati učenike i nastavnike o njihovim radnim pravima. Voditelj projekta je Sebastian Troskot. Mi smo dakle osmislili jedan projekt čiji je smisao zapravo provođenje istraživanja među našim školama, među našim učenicima, maturantima o tome koliko poznaju prava iz radnih odnosa. Zatim smo osmislili čitav niz edukacija, edukativnih skupova za naše članove i naše povjerenike na kojima ćemo njih osnaživati. I treća faza zapravo bi bila završna faza u kojoj bismo mi dakle to što ćemo u toku tih godinu i po dana koliko projekt traje saznati ili naučiti o tim radnim pravima i upoznavanju naših učenika i naših radnika u radnim pravima, mi bismo to saželi u jednu brošuru, jedan priručnik koji bi onda išao u škole.